Javno preduzeće Srbija šume u današnjem obliku osnovano je 1. oktobra 1991. godine. Za 33 godine postojanja ovog preduzeća, radnici šumske uprave u Priboju danas su posadili 33 sadnice crnog bora. Sadnice su neslučajno posađene pored staze zdravlja u Starom Priboju, između Lima i Železničke stanice, jer je svako zasađeno drvo novi korak ka očuvanju zdravlja i zdravije životne sredine, čistijeg vazduha koji udišemo. Ovo je bila simbolična, odnosno rođendanska sadnja, a ona prava, planska, očekuje se ove jeseni i meri se stotinama hektara i desetinama hiljada sadnica. Mi kao društveno odgovorno preduzeće vodimo brigu o obnavljanju šuma, o negi šuma, a poseban akcenat stavljamo na pošumljavanja. Ove godine pošumljavamo 20 hektara sa 50.000 sadnica, a već sljedeće godine imamo u planu 250.000 sadnica i 100 hektara da pošumimo. Veliku podršku imamo od generalnog direktora javnog preduzeća Krsta Janjuševića. Imamo i dobru saradnju sa lokalnom upravom. Po raznim pitanjima tu bi izdvojio ulaganje u puteve, gde imamo obostranu korist i mi kao javno preduzeće i lokalna uprava i taj narod koji živi na tom prostoru opštine Priboj. Saradnja Srbija šuma i lokalne zajednice je uvijek bila dobra i ona je svakodnevna. Nije uvijek vidljiva, ali uvijek prisutna. Šumski putevi su samo jedan segment saradnje ovog preduzeća i lokalne samouprave. A prema najavama iz ove kompanije, radovi na izgradnji šumskih saobraćajnica će se intenzivirati, što će u mnogome popraviti sliku i stanje putne mreže i u pribojskim selima. Inače, značajne površine naše opštine su pod šumama, i to bogatim i kvalitetnim šumama, bez obzira da li se radi o državnom ili privatnom vlasništvu. Pored pošumljavanja, gajenja i zaštite šuma, jedan od redovnih djelatnosti je eksploatacija drvne mase koja se sprovodi po principu održivog korišćenja. Eksploatacija drvnih sortimenata se radi planski. Mi imamo planove koje radimo na godišnjem nivou, koje usvaja Vlada Republike Srbije i mi po tim planovima radimo. Znači, tamo su predviđeni svi radovi koji se ostvare u tekućoj godini. Iako su šume uslovno obnovljiv prirodni resurs, mada je to dug proces, ipak se dosta pažnje poklanja obnavljanju šuma redovnim pošumljavanjem, ali je veoma značajna, ako ne i najbitnija, i stalna zaštita šumskih kompleksa. Na prvom mjestu nam je zaštita šuma, nege šuma, kao i obnavljanje šuma. Da kažemo da smo zadovoljni stanjem naših šuma na teritoriji opštine Priboj, zdravstvenim stanjem. Znači, mi pratimo zdravstveno stanje šuma i reagujemo po potrebi. A zdrava šuma znači i zdravi ljudi, ali i ostali biodiverzitet i naravno zdravija životna sredina. A da bi tako i ostalo, svi moramo dati svoj doprinos, biti pažljivi prema našim šumama, moramo ih čuvati, nastojati da svojim nepromišljenim, neodgovornim postupcima ne izazivamo požare i tako uništavamo šume kao opšte dobro. Od Srbija šuma, koje gazduju državnim šumama i šumskim zemljištem, i dalje se očekuje da njima upravljaju kao dobri domaćini, vodeći računa o gajenju, zaštiti i naravno racionalnom korišćenju šuma.